S obzirom na to da rudnici Kreka Tuzla nisu u mogućnosti ispoštovati dinamiku plaćanja duga za zdravstveno osiguranje iz prethodnih godina, izvršena je dopuna zakona o regulisanju dospjelih, a neuplaćenih obaveza po osnovu doprinosa za zdravstveno osiguranje i osiguranje od nezaposlenosti rudnika uglja u Tuzlanskom kantonu, prema kojem prva mjesečna rata duga dospjeva na naplatu 1. januara 2023. godine, s tim da ukupan dug mora biti izmiren najkasnije do 31. decembra 2032. godine. Izmirenje tekućih obaveza koje rudnik Reka poštuje, dakle kada je u pitanju ono što je dospjelo u ovoj godini, dakle samo taj dug od prije nekoliko godina prolongirati, dakle, za još određeni period. Isto tako treba spomenuti da su rudnici Banović i rudnici Đurđevik potpisali protokol i da oni redovno izmiruju svoje obaveze. Početkom godine došlo je do problema pri ovjeravanju zdravstvenih legitimacija radnicima ovog rudnika. Donošenjem dopuna ovog zakona riješen je problem zdravstvene zaštite Krekinih rudara.